والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، فربك الله سبحانه وتعالى gospodaru svih svjetova, gospodaru sudnjega dana, neka je salavat i selam na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, ashaabe i sve mu'mine koji u dobru slijedi do sudnjega dana. A potom, draga braćo, ovo je smrt o kojoj nam uzvišeni Jalla wa Ala kaže u svojoj knjizi: kullu nafsin dha'iqatul maut, svaka duša će smrt okusiti. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, i vi ćete vaše nagrade, vaše plaće na sudnjem danu dobiti. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ, a onaj ko bude udalen od vatre i uveden u džennet, to je onaj koji je uspio. To je smrt o kojoj nam gospodar Jalla wa Ala kaže: وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe jekin. To je smrt o kojoj nam poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: često spominjite razarača slasti, onoga što uništava i dokrajčava čovjekove slasti i užitke, a to je dakle smrt. Ovo je, draga braćo, momenat u kojem je plakao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme i u kojem je govorio svojim ashabima: braćo moja, za ovaj dan, za ovaj čas se pripremite. Draga braćo, kaže uzvišeni Jalla wa Ala u svojoj knjizi: فَمَا بَكَتَ عَلَيْهِمُ السَّمَا وَالْأَرْضُ وَمَا كَانُوا مُنْظَرِينَ, a za njima nije nebo plakalo, niti zemlja, niti su oni bili pričekani. Ovaj ajet govori o faraonu i njegovom narodu. Onda kada ih je gospodar Jalla wa Ala uništio, kada se potopio i udavio faraon i njegov narod, uzvišeni Jalla wa Ala je o njemu objavio ovaj ajet poslaniku sallallahu alejhi ve selleme: fama baket alejhim as-sama wal ard, za njima nisu nebesa niti zemlja plakali, niti su oni bili pričekani. Došao neki čovjek Abdullahu ibn Abbas radijallahu anhu i rekao: o Abdullah ibn Abbas, ajetu Allahu ve Jalla wa Ala knjizi فَمَا بَكَتَ عَلَيْهِمُ السَّمَا, te je prouči ovaj ajet, a potom ga je upitao: zar nebesa i zemlja plaću za nekim? Pa reče Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu: nema tog čovjeka, nema tog stvorenja, a da nema svoja vrata na nebesima, odakle se spušta njegov rizk i gdje se uzdižu njegova dobra djela ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa kada preseli Allahov Jalla wa Ala rob, kada preseli vjernik, zatvore se ta vrata gdje se spuštao rizk i na koja se uzdizala čovjekova djela, febeket, pa plaču, plače taj dio nebesa, plaču ta vrata za svojim robom. Isto tako i zemlja, musalla, kaže Abdullah ibn Abbas, njegovo mjesto na kojem je klanjao, gdje je obavljao namaz, kada vjernik napusti to mjesto, plaće njegova musalla za njih, plaću mjesta gdje je činio Allahu Jalla wa Ala sežde. I danas plaću inša Allahu Ta'ala vrata na nebesima za našim bratom Dževadom. Plaće i zemlja za njegovim odlaskom. Plaća njegova musalla, mjesto na kojem je klanjao svome gospodaru Jalla wa Ala. Plaće musalla, mjesto na kojem je obavljao noćni namaz. Plaće džamija i mešćid za njim. Plaće mjesto njegova i atikafa. Unazad 15 godina, draga braća, možda i više, naš brat nije izostavljao i atikaf. Svaki put bi u zadnjoj trećini mubarek mjeseca Ramazana ulazio u i'tikaf, osim ove zadnje godine kada ga je bolest spriječila. Plaču za njih halke zikra, draga braća. To je ono što će posebno plakati za njih. Allahi, draga braća, evo je 25 godina koliko sam zajedno sa mojim, kako sam ga ja zvao, Šejh Dževadom. 25 godina. Allahi, draga braća, mogu izbrojati na prstem dvije ruke da je izostavio halku dersa. Allahi, ne pretjerujem.
mogu izbrojati na prstima dvije ruke, kada je izostavio halku znanja, izostavio ders, nikada nije izostavio ders, kad god smo držali ovdje, prizvani, u ljubi, u okolini, nikada nije izostavio ders. Šta više znao bi da dolazi na drugim mjestima, kada bi išli da držimo ders, dolazio bi je sa mnom i bio uvijek uz mene, moj refiki, moj saputnik na ovom dunjavu. Nijema sahib, vo nijema rafik, divan je on drug bio, divan je on saputnik bio. Draga braćo, hadihi jel husnul hatima, ovo je lijep završetak. Nemojte misliti da je lijep završetak da samo čovjek preseli na sečni, da preseli izgovarajući la ilaha illallah. Nije samo to lijepi završetak, najbolji i najlepši lijepi završetak na ovom dunjavuku jeste da preseliš sa tevhidom, da preseliš sa la ilaha illallah, da preseliš odreknuši se od širka i mušrika, ostavivši novotarije i sve ono što srdi gospodara subhanahu wa ta'ala, da preseliš, a tvoja prsa su čista prema muslimanima. Makar se, draga braćo, zemlja isto tako za davom našeg brata Dževada. Jer tako mi je Allaha, on je ovih godina, od kako ga je gospodar Dželevala uputio, provodio u davi pozivajući u Allahovu Dželevala vjeru, naređivajući na dobro, odvraćajući od zla, postičući, žrtvujući, udjelujući na Allahovom Dželevala putu, trudeći se da se uzdigne Allahu dželle veala din i proširi Allahova vjera i sunnet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovaj naš skup, naš ispraćaj jeste inša Allahu ta'ala dokaz kabula našeg brata kod gospodara dželle veala. Da ga je inša Allahu ta'ala gospodar ukabulio i primio kod sebe. Amin. Jer vi ste, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahovi svjedoci na zemlji. Vi ste Allahovi svjedoci. Pa ako posvjedočimo da je rob bio dobar, on je uistinu takav kod Allaha subhanahu wa ta'ala. A i kada posvjedoče ljudi da je loš, on je takav kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I nema ovdje zasigurno nijednog od nas, makar si u nekim stvarima možda kad razišao sa našim bratom, možda se nešto na njega rasrdio, ali vallahi ja smatram da nema ovdje danas brata koji mu to neće halaliti i posvjedočiti fadlu dobroti našeg brata Dževada. Draga braćo, ja vas pozivam da se pripremate za ovo u što vas je pozivao naš brat Dževa tokom svoga života. Ovo je ono u što vas je pozivao. Njegov život je, inša Allahu ta'ala, bio mubarek, proveden u dobrim djelima, u namazu, u zikru, u davi. Zato, inša Allahu ta'ala, neka i njegova smrt, inša Allahu ta'ala, bude saberitelj. Na taj način što ćemo uzeti pouku i inša Allahu ta'ala zanijetiti. Oni koji nisu sa pet vakata, koji ne klanjaju pet vakata, da inša Allahu ta'ala danas zanijete da će klanjati pet vakata namaza. Znate koliko vas je pozivao šejh Dževad u obavljanje namaza. Koliko je vodio računa o klanjanju namaza u džemat. On je praktikovao riječi selefa rahimahumullahu ta'ala, kada su govorili, kada čujete hajja ala salah, hajja ala felah, a ne vidite me u safu, onda me tražite na grobu. Takav je bio Žeđeva. Nije izostavao namaz. Pa je čak i svoje braći u ovim zadnjim momentima oporučivao da klanjaju namaz u džematu, da klanjaju sabah u džematu, govoreći, idi klanjaj, ja ne mogu, idi klanjaj. Plakat će za njim međbidi i džamije. Draga braćo, sunnet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste da dobimo za našeg brata kada ga ukopamo. Jer dolaze dva meleka da postave tri pitanja sa koja se itekako nadamo da je naš brat Dževad živio po njima i radio za njih. On je živio i svojim radom i djelom dokazivao da je Allah dželle veala njegov gospodar. Da mu je Islam vjera i da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme njegov poslanik. Stoga sunnet je Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme da dobimo za njega onda kada ga ukopamo Allah riječima Allahumma tabbithu, Allahumma gfir lahu. Gospodaru moj, učvrsti ga, gospodaru moj, oprosti mu. To je ono što je sunnet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. A što se tiče učenja Allahove dželle veala knjige, draga braćo,
ne treba ovdje danas našem bratu šejhu Dževadu učenja Allahove dželle vala knjige. Jer on je tako mi Allaha bio privržen Allahovoj dželle vala knjizi. Kažu braća koje su bila sa njim u itikaf, da bi se naticali sa njim u učenju Allahove dželle vala knjige, pa ga ne bi pretekli u tome. I ono što braća znaju, jeste da bi 9 puta proučio Allahovu dželle vala knjigu u itikaf. 9 puta bi proučio Allahovu dželle vala knjigu. To je ono što braća znaju. A možda ono što je tajno između njega, ono samo što zna gospodar dželle vala, možda je više od toga. Stoga je naš brat živio po Allahovoj dželle vala knjizi. Učio Allahovu dželle vala knjigu dok je bio živ. I to je ono što se traži od nas. Da učimo Allahovu knjigu. I da uzmemo pouku iz nje dok smo živi. A nakon što ovdje završimo u ovu rupu i ovu jamu, neće nam koristiti da nam neko drugi za nas uči Allahovu dželle vala knjigu, ukoliko nismo bili od onih koji su učili Allahovu dželle vala knjigu. Draga braćo, kaže Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, o sina Ademo, rodila te majka, ti plačeš, a ljudi se oko tebe smiju. Pa radi za dan u kojem ćeš, kada ti budeš, kada oni budu plakali, ti biti radostan i vesel. Radi za ovaj dan u kojem ćeš, kada te ljudi ostavljaju, i tvoja familija, i tvoji ahbabi, i kada plaču za tobom, kada ćeš ti biti sretan i vesel, zbog nagrade koju vidiš, koju ti je pripremio gospodar dželle vala. Ja se nadam da je naš brat, inša Allahu ta'ala, Dževad, od onih kojima će, inša Allahu ta'ala, biti rečeno, ja ejetuhan nafsul mutmainna, a ti, o dušo smirena, irji'i ila rabbiki radijatan mardija, vrati se svome gospodaru, zadovoljna sa njim, a i on zadovoljan s tobom, fadkhuli fi ibadi, i uđi među robove moje, wadkhuli jannati, i uđi u moj jannat. Allaha dželle vala, milostivog samilosnog, vladara arša plemenitog, molimo da našeg brata Dževada naslani u Firdausul A'la, u društvu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, siddika, šehida i dobrih ljudi. Allaha dželle vala molimo da mu olakša kabursko iskušenje. Gospodara dželle vala molimo da mu kabur učini džennetskom baštom. Allaha dželle vala molimo da ga učvrsti na ispitu. Gospodara dželle vala molimo da mu proširi njegov kabur, da ga učini da bude prostran koliko dopire pogled. Allaha dželle vala molimo da mu oprosti njegove grijehe. Jer naš brat Dževad, koliko god mi govorili, a mi smo u stanju da ovako par rečenica kažemo i sve spomenemo o njemu, ima se puno toga za njega reći. Ima se puno za šejh Dževada reći. Ali ovo nije mjesto, već je samo prilika da se podsjetimo, da uzmemo pouku i da inša Allahu ta'ala posvjedočimo za ovog našeg brata, da smo ga znali po hajru i da smo ga znali po dobru, uz ovu Allahu dželle vala, da nas inša Allah zajedno sve ponovo sakupi fi džennatin wa nahar, u džennetu gospodara subhanahu wa ta'ala, inda malikim muqtadir, kod vladara svemogućnog. Amen, ja amin, ja rabbel alamin, jazakum Allahu khaira, Allah vam dao svako dobro što ste se odazvali i došli da ispratite našeg brata. Barakallahu fikum.